الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nastavit ćemo, braćo, inša Allah, na ono što smo počeli prošli put. A počeli smo govoriti o opisima džehennemske vatre i džehennema. I govorili smo na početku o džennetu i kako je njegova cijena skupa i malo će. Ili teško ga zaraditi. Pa sam rekao, hoćemo više o džehennemu zato što da se insan onaj što više ako može sačuva džehennemska ili džehennemi što ima njemu i džehennemske vatre. Navali smo neke ajete prošli puta, prokomentarisali nešto haditha, malo ćemo se vratiti opet nazad. Ova tematika je iscrpna i traži detaljnija pojašnjenja, pa ćemo morati više vremena se možda vraćati na određene ajete ili hadite, pa ih onaj određenim mjestima češće spominjati. Da bi se konkretnija slika dobila. Sjećate da smo rekli prošli puta, ili rekli smo prošli puta, između ostalog navodeći ajete, rekli smo da ima da Allah želeš ono među ostalog kaže. Inša Allah. Ja juh ladhina amenu ku anfusakum ve ahlikum nara. Ovi koji vjerujete, čuvajte ili zaštitite sebe i svoje porodice džehennemske vatre. Vakuduha nasu vel hijjare, čije gorivo ljudska tijela i kamenje. I to smo pojašnjavali prošli puta, koliko se sjećate. Nećemo tu detalje biti. Zatim kaže Allah Jalešanu, alejha melaiketu, giladun šidadun. I o njoj se brine ili džehennemu i džehennemskoj vatri ili čuvari džehennema jesu meleki. A? Meleki. Gilad, koji su žestoki, koji su jaki osorne snage, šidad. La ya'sun Allah ma amarahum. I u onome što im Allah Đelešanu naređuje od naredbi, ne ogrešavaju se tu naredbom, nego samo to izvršavaju. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. I izvršavaju ono što im naredi. O čemu se radi? Ono što im Allah Đelešanu zabranio da ne smiju da rade, ne rade. A što im je naredio da rade, to izvršavaju. Ovo je suprotnost nas, je li tako? Je li tako ili je tako? Mi ono što nam je Allah Đelešanu zabranio, jel se klonimo toga ili to radimo? Radimo. Nema ko da ne smije. Mora svako da prizna. A ono što nam je uzvišen je naredio da radimo mi, ili smo lijeni ili ne radimo nikako. Međutim, meleki čuvari džehennema koji su zaduženi za kažnjavanje stanovnika džehennema, kako kažemo u Fesiri, neće se ogriješiti nikako ono što im Allah naredi. Ne, naredi izvršava. Neće biti nepokoran, ne do Allah, ili lijen u naredbi nekoj, ne smiješ da radiš. A, jok. A što bude naredio, automatski izvršavaju. Vratit ćemo se ovo malo kasnije. Gornji dio ajta kaže Allah, džašan, ku enfusakum ve ehlikum. Ovo ne kaže kafirima, rekli smo, da kaže vjernicima. Čuvajte sebe i svoje porodice, zaštite sebe i svoje porodice džehennemske vatre. Vi znate za hadis i čuli ste ga sigurno toliko puta, bilježi imam Buhari na nekoliko mjesta u svome sahihu, 9 ili 10 mjesta. I svi ostali gotovo. Da kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kullukum ra'in. Svi ste, kaže, vi pastiri. Ovo se obraća kome?
ashabima. Svi ste pastiri ili vi svi ste vi čuvari, imate neko svoje stado. U rivajetu kaže se između ostaloga el imam, vođa, a u drugom rivajetu el emir. Također vođa. Ali ima razlike, ima razlike. Emir može biti emir pokrajine. Emir može biti emir sela ili vođa sela ili vođa određenog dijela naroda. Imam jeste predvodnik umeta. A? Može biti halifa, može biti halifa. Emir također kod neke islamske učenjaka se uzima kao vođa umeta. A jest? Zašto je došlo? Emirul mu'minin, vođa kaže pravovjerni. Maš. Uglavnom onaj koji je šta vođa države. I on ima svoje stado i bit će za njega pitan. Zatim kaže i muškarac, odnosno muž ima svoje stado, a to je šta? Njegova porodica. I bit će za njega pitan. I kod imama Buharija ima nekoliko različitih izraza, kaže i žena je, kaže, čuvar u kući svoga muža i za njegovo dijete. A? I bit će za to pitan. I tako dalje. Ona zanima ovo. Odgovornost koju ima vladar, predsjednik, namjesnik sela, namjesnik grada, namjesnik države, vođa države, jeste, braće, ogromna. Zato kažu islamski učenjaci, vladar države, musliman, mora da se brine kako da njegov narod koji ispod njega ne završi u džehennemu. Zašto? Jer nam najtako dolazi. Mufesiri kada navode ovaj ajet, odnosno kad ga tumače, dolazi odmah s ovim hadisom. Kažu između ostalog, onaj koji je najzaduženiji da insan ne završi u džehennemu jeste ko? Vladar. Kad vladar zabrani alkohol, kada zabrani prostituciju, kada zabrani krađu, naredi namaz, naredi šerijatsko pokrivanje, on od tebe otjeruje puteve koji vode ka džehennemu. A teško njemu kad ne bude ovo izvršio. On će biti najpreči da završi u džehennemu i snosit će odgovornost i snosit će grijehe svi oni koji su činili ono što su bili pod njegovim starateljstvom. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem ide niže, hijerarhija. Zatim kaže muškarac ili muž jeste čuvar svoga stada koji je u njegovoj kući. Žena i djeca. Na kome ima čovjek vlast? Ima nad ocem vlast i nad majkom? Nad bratom? Nad sestrom? Nad unukom? Nemaš. Imaš nad svojom ženom i svojim djetetom dok ne bude šerijatski punoljetno. Sve ostalo mimo toga možeš da savjetuješ. Ono što je ispod tvoga ovdje mora da narediš, da ga sačuvaš džehenemske vatre. E sad vidite ulogu svoju u ovome. Sad vidite svoju ulogu kao oca, naćete u ovome. Koliko si uspio da svoju djecu, svoju suprugu, sačuvaš nakon što si sebe, ko bi iba lažno sačuvao džehennema. Propali na ispitu, jel tako većina? A, ja prvi. A? Koliko si uspio da svoju suprugu i onda što je od tvoje djece dok nisu postali punoljetni, jer kad je punoljetan on odgovara za sebe više, ti nisi sa šarijatska punoljetnost, polucija koju doživimo muškarac u snu, kod žena je to šta prva menstruacija. Pogledajte koliko si onda kiksuo. Kako te brzo to opkrvalo. Nisi ih podučio Kur'anu. Nisi doveo onu koja je kako treba. Nisi djecu podučio Kur'anu s šerijatskim znanostima. Djeca odrasla, sad te mogu istući. Ja tako, Hadžija? Zatim kaže, žena je, kaže, šta pastiru kući svoga muža i kaže, za dijete njegovo. Ha? Ovdje nas zanima dvije stvari. Em je pastiru u kući svoga muža. Kaže islamski učenjaci ovo se odnosi na nju, na njezin obraz i na njegov imetak. Na njezin obraz i na njegov imetak. Neće izaći ako, kako ne treba na ulicu. Nego će se šerijatski poklit pa izaći. Niti će biti muzike kada njega nema otišao na teren. Niti će sa kolama da hoda na kahu ovdje, na kahu onda. Jok. Njegov obraz. I njegov imetak. Neće ga krasti. I svojoj rodbini davati. Niti će kupovati išta da njega ne pita. A jok.
I za njegovo, kaže dijete, ovdje kaže njegovo dijete. A? Mora njegovo dijete da odgoji kako treba. Ona je vaspitačica djeteta. Oni koji smatraju da otac može da bude pedagog u porodici, varaju se. Ko odgaja dijete? Šta mislite, otac? Majka odgaja dijete. Ali, subhanallah, ladim, ako je mati kako natreba, ako je nakarana, kako će ona odgojiti tebi tvoje dijete? A ti si je doveo kao takvu. Ti si odmah u startu pogriješio. I onda hoćeš da ispravljaš. Ne možeš ispraviti. Jer si ti u početku odmah pogriješio. Zatim, drugi dio ajeta govori o melekima koji će čuvati džehennem. E, subhanallah, ladim. Bilježi im ne bi dunja u svome dijelu Sifatu Nari sa vjerodostojnim lancem prenosilaca preko Fudajla ibn Abdul Wahaba. U svome ne morate pisati. A on ovo navodi od Mu'tamira ibn Sulejmana. A Mu'tamir ibn Sulejmana od svog oca Sulejmana ibn Sulejman Taymi. Ajna. Rođen je, čini mi se, 136. godine po Hidžri, a umro je 133. ili 4. koliko se ne varam. 97 godina imao je živio. Sulejman Taymi. Kaže Mu'tamir, čuo sam kada svoga oca da je, kaže, potumačio riječi Allaha Đelešanu hudu. Vratit ćemo smi na ove riječi. Držte ga. Huduhu fegullu. Držte ga, kaže, i okove, kaže, bacajte ga. I rekao je, kaže, ovako. Kad ga budu meleki, kaže, ščepali, gdje god ga ščepali, sve će smrviti. Jer će Allah, kako Allah naređuje u Kur'anu, kada bude došao ona kome data, vraćamo se na ajete, knjiga u lijevu ruku. Kad bude da propao, Allah kaže, hudu, držte ga. Naredba, kada bude se prolomio ovaj glas, fagullu, i bacajte ga u lance jokove. I meleki će ga šta? Jer hoće se ogriješiti u naredbu Allaha Đelešan, sad smo spomenuli da čuvari džehennama se ne smiju da ogriješi. Nego ga moraju šta? Hoće ga lijepo uzeti kad kaže hudu. Braćo moja draga, kad se kaže ova riječ hudu, ne kaže se da se tu kaže lijepa ga uzmi. Kad se kaže hudu, je hudu u množini, množina da ga ščepa, ščepar. I kaže gdje god ga budu ščepali, smrvit će mu sve. Pa će, kaže, reći ovo, govori, znači, Sulejman Tejmi, ibn Tahan, kaže, pa će, kaže, reći ovaj koji je ščepan, ema, tarhamuni, privat, ala, tarhamuni, zar se mi, kaže, nećete smilovati, ja rab, zar se mi, kaže, nećete smilovati, kad ga budu ščepali, pa će mu odgovoriti meleki, kejfe narhamuk, kako da ti se, kaže, smilujemo? Wa arhamu rahimin lem yarhamuk. A najmilostiviji ti se, kaže, nije smilovao. A? Tražiš od nas, kad nam je Allah naredio da te ščepamo i bacamo u okovi, u džehennem. Bacamo. Govoriš nama, smilujte mi se. Odnosno, ukažite mi milost. Kaže, kako da ti se mi smilujemo? Naredba nam došla da te moramo ščepati u okove, baciti u oko je basti u džehennem odvuć. A erhamu rahimi lem jerhamuk. A kaže onaj koji je najmilostiviji. Nije ti se kaže smilovao. Ovaj rivajet je potpuno vjerodostojan. Fudail ibn Abdul Wahab potpuno povjerljiv prenosilac. Mu'tamir ibn Sulejman kaže za njega Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, između ostaloga, kaže, kane re'sen fil ilmi wal ibadaka bihi.
Bio je, kaže, vođa i glavni po pitanju znanja i ibadeta, kaže, poput svoga oca. A ko je njegov otac? Suleman ibn Tahan, ovaj koji smo sad spominjali. Šta je sa njegovim ocom? Braćo, kada čitate biografiju njegovog oca, ne merete vjerovati da je taj čovjek postojao. On je bio učenik Enes ibn Malika. Ko je bio Enes ibn Malik? Ko je bio Enes ibn Malik? Ashabi, sluga Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, 10 godina ga služio. E, on je njegov učenik. Učio je kod najčasnijih ashaba. 10 godina služio Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam. I od njega uzlio znanje u 10 godina. Gledao ga, služio, sa njim putovao. Od njega je ovaj uzeo znanje. Suleman ibn Tahan. Slušajte šta kaže za njega Šu'be. Šu'be, kako se kaže, la yusal anhu. Ne pita se za njega. Po pitanju povjerljivosti, po pitanju neznanja i tako dalje. Kaže za njega, ma ra'aytu asdaqa minhu. Nisam, kaže, vidio iskrenijeg, tačnijeg, povjerljivijeg čovjeka od njega. I zatim kaže, kada bi htio da kaže priča o hadith ili da prinese hadith na Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam, u rivajetu koji ode kod nas od u djelu al-Jarhu wa ta'dilu od Abdurrahman ibn Hatim al-Razija, kaže tagayyara wajhuhu, kaže njegovo lice bi se, kaže, šta promijenilo. U rivajetima tagayyara lawnuhu, njegova boja lica bi se, kaže, skroz promijenila. Ne bi bio isti. Kad bi htio da im kaže hadis da je čuo od Enes ibn Malika ili nekog drugog od ashaba ili od tabeina koji su bili veliki, da im prinese hadis, njegov izgled lica više ne bi bio isti. Promijenio bi se. Danas ljudi sa mimbera i sa dersova vam lažu na Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam. I nećete naći kod njih promjena lica. Jok. Danas slušaju ljudi laž da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neće ništa da se za njega bori, niti da svejedno mu. Ovi koji su nam prenijeli sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad bi htjeli ga prenijeti, njihova lica bi se, ili njihova boja kože na licu bi se, šta, promijenila, ne bi bila ista. Ejna. Hafiz Zehebi, braćo, za njega kaže, možda je, ali ovo je, mora se reći, u svome dijelu onaj, Tazkiratul Hufad, u prvome tomu, kaže ovako za njega. Znali bi, kaže, govoriti oni koji su živjeli njegovom vremenu, kaže, kunna nara, kaže, smatrali smo, ennehu la juhsinu, kaže, smatrali smo, kaže, da on ne zna Allahu grijeha učiniti. Smatrali smo da on ne zna učiniti grijeha. Takav je to insan bio. Takav je to insan bio. Kažu, kad bi našli, nema noći da li ne bi, kaže, oživljio u ibadetu. Nema noći. U koje god vrijeme dođeš da ga nađeš, naćeš ga u ibadetu. Bilo kakve vrste, naćeš ga. E, to su ta generacija. I on nama sad prinosi ovaj njegov govor. Tumačenje ovog ajeta. Kojeg ajeta? Sad ćemo ga spomenuti u cijelosti. On tumači sad samo dio riječi. Dio ajeta. Samo riječ jednu. Kuduhu. Šta to znači? I kako će da bude? A on ne može da kaže osim da nije dobio znanje od onih koji su bili prije njega. Od ashaba. Jer ovome govoriti može samo ludak na ovaj način. Da govori o melekima. Kako će biti na sudnjem danu. Kako će ga ščepati. Gdje će ga... I kako će on govoriti melekima? To ne može govoriti osim onaj koji je to znanje čuo od onih koji su učeni od njega. A on je prenio znanje od koga? Od ashaba. Ridvanullahi alejhim. Ej vaši. Vratimo se sad malo na ove. Kaže Allah Đelešanu, وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ. Kako ide dalje? Bišimari. A ono me kaže, kome bude data ruka u... Prije dolazi desna. Ovdje dolazi u lijevu ruku. Fa yakulu ja lejteni lemutije, lemute kitabije.
Pa će, kaže, reći, ja lejten ilem uteki te bije. Da je, kaže, kakve sreće da mi knjiga uopšte nije data. Zašto, hađija? Je li mu data u desnicu ili ljevicu? Ljevica. Vama men utije kitabehu bišimali. Onome kome bude data ruka u ljevicu, knjiga u ljevicu, govorit će, ja lejteni le mute kitabije. Da je kakve sreće danas nisam nikako dobio. Vole medri mahi sabije. I da ne znam da ja i kako obračuna danas ima. Ja lejteni kanet. Ja lejte ha kanet il qadije. Da je, kaže, kakve sreće da je ona šta? Ovo sve završeno. Odnosno, da sam ja, kaže, umru. Da više nikad proživio nisam. Ja lejte ha kanet il qadije. Ma agni anni malije. Ništa mi moj meta kojeg se na dunjalu koji imao pomoći ne imao, neće. Ne može. Ovce što si imao, hađe, ne mogu ti pomoći. I metak zemlje, šume, fabrika, ništa ti pomoć ne može. Kuću koju se ostavio, se, ništa. Ma agni anni malije. Heleke anni sultanije. Niti vlast koju sam ja imao na dunjaluku. I snagu koju sam imao na dunjaluku propala mi je. Sad ništa ne koristim. E onda dolazi šta? Govor Allaha Đelešanu. Huduhu fegulluh. Evo smo sad govorili. Držite ga i bacajte ga gdje? U okove, u lance. Thummel džahime salluh. Zatim go džehennem šta? U džehennem pržite. Thumma fi silsileti. Zer'uha seb'une dhira'an faslukuh. Zatim ga kaže u džehennemu kad bude bačen u vatru lancima koji su dugi 70 laktova. Okujte. 70 laktova. Lakat je, braćo moja draga, od velikog prsta, od palca ovdje. Šta je već kaže? Šta je ovo? Palac je tako? Šta je ovo? Srednji prst. Od ovog srednjeg prsta do iza lakta. Ovo se zove lakat. Kako kome? Negdje 50, nekome 55 centi. Možda nekom 60 centi. Hajde uzmo 50 centi. 70 laktova lanac će da bude dugačak. 35 metara. 35 metara. U vatru bačen, zatim s lancom se dolazi u vatri. Kakav će taj lanac da bude? Hladan ili vreo? Usijan. Usijan. Usijanim će tim lancem da se šta on okuje. Innehu kane la yu'minu billahi l'azim. Zašto da se kuje? Zato što kaže nije on u onog najvećeg Allaha vjerovu. Vala yahubbu ta'ama al miskin. Niti kaže siromaha on sa hranom hranio. Fareysa lahu al-yawma hahuna hamim. Danas on nikakvog zaštitnika, advokata nema. Nikakvog prisnog prijatelja. Sve je otišlo. Illa ta'amun min ghislin. Kaže, niti će, kaže, wala ta'amun illa min ghislin. Niti će, kaže, imati ikakve hrane. Ne ima hrane u džehennemu za njega. Osim, kaže, ghislina. A šta je ghislin? La ye'kuluhu illa l-khati'un. Tu vrstu hrane će samo grešnici da jedu. Šta je ghislin? Jesam, znam. Više tumačenja imate sad ovdje. Jedni kaže to drvo za kum, o tome ćemo govoriti kasnije. Jedni kaže da je to ono što će se cijediti od stanovnika džehennema od znoja i krvi i sikrvice. To. Jedni kaže je to trnje i to ćemo vraćamo se nazad. Vraćamo se sad na drugi ajet. Hel etake hadithul gašije. Muhammede, da li je doprla do tebe vijest o gašije? Šta je gašije? Teško. Vatra džehennema. Nevolja, odnosno vatra džehennema. Hel etake hadithul gašije. Vujuhun jevme idin gašija. Toga dana će, kaže, ljudska lica da budu nasmijana. Razdragana. Ozarena. Ha? Ozarena. Sretna. Ne. Zadovoljna. Gašija. Šta je gašija?
Zille, ponižena. Lica toga dana neće biti razdragana, niti nasmijana, nego će biti šta? Puna poniženja. Hošu, braćo moja draga, treba da bude u namazu. Da čovjek bude u namazu šta? Ponižen. Da se preda namazu jer stoji pred gospodarom nebesa i zemlje. Allah ovdje opisuje na sudnjem danu kakva će lica da budu toga dana, kaže. Šta? Biće puna poniženja. Zašto? Amiletu nasibe. Kaže, toliko će biti ponižena, koda su radila, znate kad čovjek radi, radi, crku radeći što kažu, da radi od jutra do mraka, pa od jutra do mraka, dođeš čovjeka, prodaš nakon 10 dana, propao skroz, iscrpljen. Nasibe, kaže, među ostalo, kaže, ispaćena, kad insan se ispati od bolesti, od tuge, od žalosti, kako izgleda? Kaže, vidio sam, kaže, Hasu, ili Mumuju, nije bit. Kaže, pa kako je, kaže, bolje da, ma kaže, bolje da ga ne vidiš. Kad ga vidiš, kad je pripaneš od njega. Jel tako imate tih takih izraza? Zašto? Njegovo lice se promijenilo, nešto se čovjekom dogodilo. Ili je, kaže, ovdje kaže Allah Đelešanu, kako će treba ta lica puna poniženja? Kaže, kao da su izmorena radom, ili kao da su izmorena čime tegobama, belajima koje su stekli. Zbog čega? Zbog samoga pogleda na džehennemsku vatru. Kad se budemo, braću, dotakli, kad se bude čuo njezin zvuk, šta će se događati sa onim koji budu čuli? Samo zvuk da je čuješ. Je da dođeš do njega. Tuska min anin. A nije. I bit će, kaže, pojena između ostaloga dole, ko? Ljudska tijela. Sa izvora koji će ključat. Sa izvora koji će ključat. Subhanallah. Gledajte, braćo, kada, između ostaloga, kad sam iščitavao, znači, određene biografije učenjaka ili prenosilaca, uči se to, to se mora učiti. U svakom režimu ili svaki režim nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, četvorice halifa i tako dalje, nakon toga dolazi šta? Zulum. Sve veći. Zulum. Pogledajte danas zuluma. Šta vlasti radi u čitavom svijetu gdje su muslimani. Znali bi islamski učenjake bučiti ili svoje protivnike ili oni koji neće da im se pokore na njihovome zulumu koje grade? Kaže, uhvate ih, zatvore ih i onda im ne daju da jedu nekoliko dana. Izgladne. Onda im dadnu da jedu hranu, a vama je nasole. Dobro je nasole sa solju. Pa jadni kad nije imao hrane, konta, evo sad su se smilovali, dali su hranu. Navali nam, ne osjeća su od gladi. Najde se. Što more više. Nakon toga ne dajemo više vode. I na taj način jadnik šta? Nazvao što kažu crkne i umri. E tako su mučili određene učenjake onaj, u knjigama istorije kako se navodi. Ili svoje protivnike koji nisu bili na onom na čemu su ovi bili. Pogledajte ovdje stanovnik džehennema koji bude pršen u džehennemu. Allaha molim da niko od nas ne uđe u njega. Imaće potrebu za hranom. Hoće ima potrebu za hranom. Kao što smo naveli gore. I za vodom, hoće. Ali sjećate se ajeta kad smo rekli prije, kaže, između ostalog, u prošlom našem druženju, vanada ashabu nari ashabel dženne. Dozivaće, kaže, stanovnici vatre, stanovnike dženneta. An afidu alejna minel ma'i. Bacite, kaže, na nas, ili dajte nam makar malo vodi. Minel ma'i. Ne kaže, dajte nam vode. Minel ma'i. Juz'ije. Dajte nam nešto malo vode, bate na nas. A vamo dolazi šta? Da će da piju kakvu vodu? Ključavu vodu. Ili sa onim što vas se kaže Allah Đelešanu opskrbio. Ili vode, ili sa onim što vas je Allah Đelešanu opskrbio. Što?
Jer znaju da je voda na dunjaluku bila šta? Najbolje. Čime se grasi vatra? Vodom naj... Jel' tako? Kad insan ožedni, šta mu najbolje paše da ugasi žeđ? Voda. Kada radiš na suncu, kada bivaš, šta želiš da prospiješ na sebe? Naftu ili vodu? Vodu. Tako će i stanovnici Džehenema s onom što su imali na dunjaluku znat da je voda spas, jer su oni šta? U vatri. I zato govori, dajte, bacite nam makar nešto malo vode, da se ova vatra koju insan podnosi unutra, šta makar malo? Stiša i ugasi. Pa će reći, kalu, inna Allahe harramahuma alel kafirin. Kaže, ove dvije stvari koje vi tražite, vodu, ili on nešto drugo mimo toga, blagodati s kojima se Allah Dželešanu skrbi, Allah je Dželešanu nevjernicima šta učinio haramom i zabranio. Kakvi nevjernicima, rekli smo prošli puta, levine tehadu dinahum, lehmama ra'iba. Koji su, kaže, svoju vjeru uzeli da im bude lehu, razonada, va la'iba, i igra. وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا i koji je, kaže, život na dunjaluku prevario, obmanuo. فَلْيَوْمَ نَنْسَهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا pa kaže Allah Jeršan, danas sam ih zaboravio, kao što su oni također zaboravili ovaj dan. Pogledajte ljudi oko nas. Smiju se ako kažeš, postoji sudnji dan, postoji drugi svijet. Ha? Smiju se. Allah za njih govori, subhane, da su oni na to zaboravili. Ne bendaju. E na sudnjem da Allah Dželešanu govori isto onako kako su oni na sudnji dan nisu obraćali pažnju, davali računa, na njih se uopšte neće gledati od strane subhane wa ta'ala. Povezan s ovim ajetom, kaže Allah Dželešanuhu, nasukul mujrimine ila jahannama virda. I tada ćemo, kaže Allah Dželešanuhu, mujrime, grešnike, ha? U jahannam batit. Virda. Šta misle šta je virda? Virda, kako kaže Ibn Abbas, u Arivaj Bilze Tabari u svome tafsiru, sa preko Ali ibn Abi Talhe, a ono od Ibn Abbasa, ovaj poznat rivajet, makbul prihvati, lanci kod odreze na ovaj način, kaže, žedne, ha? Žedne, žedne će Allah Dželešanu da ih baca u džehennem. U rivajetima od Selefa kaže, toliko žedne, kaže da će njihovi vratovi, da, se motaju ili budu da otpadaju. Govorimo o žeđi, govorimo o vodi. Šta će tada insan biti najpotrebnije? A? Imaće hranu, gslin. Imaće između ostaloga, kako se dovodi, navodi u ajetima, ješće plodove drveta koji zove zakum. Plod jede koji je ukusan, vreo, ključa. A zatim će pit, kad to bude jeo, tražit će mu se voda, pit će opet ključalu vodu. Dopiraće vatra do njihovih srca. Em te peče džehenemska vatra. Em unutra sipaš vatru. Morate misliti, subhanallah, razim, koja je to patnja. A zatim, umiranja nema, barek Allah, to sam zahtio. Umiranja nema. Nema da ti se jedan sekund smanji. Jedan sekund da ti se smanji. Trenutak. A dozivat će se da se malo hafifi. Da se makar malo hafifi. A nema smanjenja. E o ovome ćemo, inša Allahu ta'ala, nastaviti sljedeći puta. A sad ćemo da otvorimo jednu meselu, pošto nam brat je zamolio da se pojasni. Možeš snimati.